poštovane dame i gospodo, ovo je praznik za Tuzlanski kanton. Vlast Tuzlanskog kantona podržava, maksimalno podržava otvaranje ovakvih pogona. Ovo je primjer novog zapošljavanja. A evo pogledajmo i ovaj krug Tuzla Kvarca i vidimo, ovo je u stvari Evropa. Još jednom čestitam svima i želim da ovim primjerom pođu svi koji su danas ovdje prisutni, ali i svi oni koji će putem medija biti obaviješteni večeras o velikoj pobjedi u Tuzla Kvarcu, u Tuzli, u Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepo. Zovem se Smail Velagić, uposlenik sam firme Tuzla Kvarc, direktor sam 29 godina, puni. Ovo što čovjek doživi i nosi sam sa sobom, teško je nekad preniti pravim riječima, ali ono što znam, da sam se trudio da kao čovjek, kao direktor firme budem na liniji razumnog bića, čovjeka koji osjeća problem i firme i problem uposlenika. Jer ovo što je sad Tuzla Kvarc doživio, to je ovako zaista kao film, kao san koji čovjek ne mogu ga dosanjati, ni sebi predstaviti, kad bih htio da ga zamislim. Slučaj firme Tuzla Kvarc iz Tuzle je klasičan primjer na međunarodnom planu firme koja prijavljuje korupciju u okviru djelatnosti kojom se bavi i spada u kategoriju zviždača po terminologiji prijavitelja nad kojima se sprovodi odmazda zbog čina prijave korupcije. Ušli smo u ralje jednog bureaukrate koji jednostavno godinama tu, 18-19 godina, postanik bio pomoćnik ministra za rudarstvo, glavni za koncesije. I uvijek je bio sklon da zaškumilicu i primjerbu. Doćete vi meni, džaba idete ministru. Kad si zvanično na sastanku, čovjek medi i jednostavno te tuši pričom u nedogled, a kad ostane u četiri oka sa mnom i s mojim saradnicima, onda je to druga priča, onda sve mi možemo završiti, samo treba. Ja bi dobar, gdje sam ja to? Neobjašnjivo prije svega s ljudske strane. Neobjašnjivo jer sam nekad bio i sam birokrat. Počeo sam od omladine, predsjednika omladine, od radnih saveznih akcija na Prušama Sarajevo, dvostruki udarnik, na Sutjesci, dvostruki udarnik. Jedini komandant brigade, huski rudar koji je radio zajedno sa brigadirima. I nikad nisu mogli poznat dok se nisam javio ko je komandant. Jer sam bio najprljaviji, najmrgaviji i služio sam za primjer ostalima i tada smo bili prvi. Imali smo najveće prebačaje dnevnih učinaka, 462%. Uslijed nedostatka etike i integriteta u javnom sektoru s jedne strane i uslijed slabih mehanizama za provođenje zakona
i kažnjavanje onih koji ne poštuje zakon, stvorila se ta atmosfera da ljudi bez etike i integriteta mogu obnašati javne funkcije i koristiti ih isključivo za privatne interese, a ne za javni interes, što im je osnovna funkcija i namjena postojanja. Ne može se generalizovati. Ali korupcija je jako prisutna u svim sferama života, ali nažalost mi smo imali tu sreću da naiđemo na takvog čovjeka koji je jednostavno bio bez osjećaja, bez srca. Kad smo mu poslali pitanje pred sekretarom ministarstva, pa bolan, 50 radnika će ostati bez hljeba, bez egzistencije, djeca idu u školu. Imaš li osjećaj? Kao, to mene ne interesuje, kako drugi, tako i oni. I jednostavno smo bili pod takvom presijom, takvim pritiskom, da smo odlučili se, obzirom da na tražen iznos novca, da smo se odlučili da prijavimo to vlasti. Na to je trebao da reaguje glavni tužilac, odnosno tužilaštvo Tuzlanskog kantona, obzirom da se i to rastezalo 7-8 dana. Mi smo tu prijavu proslijedili republičkom, odnosno tužilaštvu Bosne i Hercegovine i SIP-i. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine zajedno sa SIP-om provelo je detaljnu i opsežnu istragu u ovom predmetu, gdje su prikupljeni dobri, kvalitetni i neoborivi dokazi o počinjenom kaznenom dijelu. Aktivnosti su realizirane uz naredbu suda Bosne i Hercegovine, osumnjičeni i lišen slobode nakon preuzimanja dara u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka od ukupno 30.000 koliko je tražio, kako bi zloupotrijebio svoj službeni položaj i osigurao navedenu koncesiju. Međutim, priča o zviždaču, nažalost, ne završava se činom prijavljivanja, ona tek počinje. Problemi zviždača su skoro svugdje isti, a oni su, najkraće rečeno, pakao. Zatekla nas je nakon 7-8 dana odluka vlade o zaključku o obustavljanju postupaka dodjele koncesije u šoku. Ali još jedan šok, podiže se optužnica za tešku krađu na eksploatacionim poljima čiji smo mi uknjiženi vlasnik, na kojima radimo 60 od 60. godine, od 1960. godine. U slučaju zviždača desi se da vlast, politika, tužilaštvo pokrenu represivne mjere protiv prijavitelja korupcije i uzrokuju zaustavljanje proizvodnje i uzrokuju prestanak svih aktivnosti tog pravnog lica, u ovom slučaju Tuzla Kvarc. Sam čin zaustavljanja proizvodnje proizvodi desetine novih problema, kašnjenje u isplati plate, kašnjenje za isplatu doprinosa i poreza, kašnjenje u servisiranju određenih dugova i tako dalje. I kada nastanu svi ti problemi, onda donosioci odluka pribjegavaju novim sistemima odmazde, a to je da traže od firme Tuzla Kvarc da otkloni sve te probleme da bi dobila koncesiju. To u ovom momentu nije moguće, jer nije moguće vratiti se unazad. Da bi se prevazišle ove sve posljedice, potrebno je vratiti se na početak problema, a to znači bezuslovna dodjela koncesije firmi Tuzla Kvarc da bi otpočela proizvodnja, a onda je to početak u kome se mogu otklanjati svi drugi problemi. Teško je ovdje biti. Ja sam noćas provela cijelu noć, samohrana majka, muž umro, borac armije BiH, za ovakvu državu se nije borio. I sad ste došli u situaciju da ugasimo jedan kolektiv koji je imao svoju perspektivu, imao i razvojnu i svaku drugu mogućnost da bude od koristi i sebi i društvu. Napravili smo od njega tog kolektiva lopova. Radnici ne dobijaju plate, radnici tam štrajkuju, preko sindikata su podigli to šatorsko naselje pred vladom. Pa vidite, ja kao čovjek ne mogu da ne budem imun na
ovo što vidim tu ispred vlade, ali jednostavno ne mogu se oteti ni utisku da iza svega toga postoji određena politička postera. I da neko grubo zloupotrebljava ove radnike. Ovakvu državu mi nismo gradili. Gospodin Begov, premijer, nazovite kako hoćete, ovdje demonstrira svoju silu. To je nastavak odmazde prema Tuzla Kvarcu, prijavitelju korupcije i mita, i samim tim činom on šalje u etar dalje, ne prijavljujte korupciju, sleduje vas ovo što je desilo se Tuzla Kvarcu. Čovjek sebe preispituje, znate kako je. Nije jednostavno. Kad ti dođe radnik i kaže, dvojica su mi došli, kaže, direktore, pusti nas da odemo na silu, da se mi bacimo. Ne. Ako treba ko da se baca sa silu, sad to sam ja, a ne vi. Jer vi za to niste krivi. Ja sam dužan da to rešim. Razgovarali smo sa premijerem i molili ga da prihvati, i on je prihvatio tu našu priču ili molbu, želju da stane iza nas, da se bori za kolektiv koji će vjerovatno u ovoj godini možda postati još 10 rada. Jer smo imali takve planove i sigurno bi zaposlili još 10. A sad smo doveli 50 uposlenika zajedno sa mnom, da smo maltene na ulici. Jer sutra će doći pljenidba, možeš plaćati državu obavez. To su ogromni problemi. Ko zna, ko radi u privredi, on zna šta je to. A ne mogu reći da nismo pokušali sve. Nalazimo se u ulici Romanijska 1, vlasništvo objekta je Tuzla Kvarc. Prošle sedmice je ovaj objekat zaplijenila poreska uprava. Ovo je nekad bila upravna zgrada. Bila je izdata pod zakup. I sad evo vidite u kakvom je stanju. Nakon pečećenja, nakon svega 24 sata, nepoznata lica su potpuno uništile, devastirali, odnijeli svu pokretnu imovinu iz ovog objekta,
Na taj način je sada ovaj objekat, odnosno ovaj predmet, da kažemo, plenidbe porezne uprave potpuno obezvrijeđen. Porezna uprava nije ničim zaštitila imovinu prilikom samog pečaćenja, niti će sasvim izvjesno preuzeti odgovornost. Doćemo u situaciju da nećemo imati kupaca za ovakav objekat koji je devastiran, tako da će porezna uprava odustati od prodaje ovog objekta i vjerojatno krenuti za pečaćenjem plenidbom druge imovine koja se nalazi na drugom lokalitetu, a vlasništvo je Tuzla Kvarc. Ovo je užas, nešto što je teško povjerovati i teško je komentarisati. Sad smo ovdje u situaciji da ne znamo i sami šta da radimo. Najpotrebnije bi bilo da BH tužilaštvo i državna policija SIPA nastave svoje aktivnosti na razotkrivanju cijele korupcione šeme oblasti koncesija, jer nažalost kada su vratili slučaj u tuzlansko tužilaštvo, stvar je poprilično stala. Ostaje nam da dalja borba, pokušaj da prosvjetimo misli ljudi, osjećaj ljudi koji su u moći da zaista shvate da je to tako beznačajno da se uništi jedan kolektiv koji može biti uzoran, kolektiv koji je jedan od rijetkih kolektiva koji je privatizovan 2001. godine, koji uspješno radi sve ove godine. Optužnica kantonalnog tužilaštva prema Tuzla Kvarcu za krađu kvarcnog pijeska je jedna potpuna besmislica, jer ne uvažava činjenicu da firma Tuzla Kvarc nije mogla dobiti koncesiju zato što je korumpirani pomoćnik ministra otežavao proceduru dobijanja koncesije jer je tražio mito. Ispada da bi firmi Tuzla Kvarc bilo najbolje da je platila mito i dobila koncesiju. Bila sam ponosna što sam građanin ovog grada, a danas se pitam da nisam možda zalutala, jer ovo što nam se dešava je nešto što moj mozak ne može da prihvati. Thank you.
Tragično je to što ja nikad nisam u životu bio isključiv i nisam nikad generalno gledao da je sve trogloboj. Ja se opet nadam, imam neku potajnu ljudsku nadu. Da će se neko naći koji je jak, heroj i reći, stanite ljudi, šta vam je, šta vam je, šta radite. Ipak se nadam da će naći neki heroj, čovjek koji će reći dosta, ovo nije rješenje. Ovo je primjer novog zapošljavanja. A evo pogledajmo i ovaj krug Tuzla Kvarca i vidimo, ovo je u stvari Evropa.